iskušenje pobednika na današnjem takmičenju. Prvo ćemo okrenuti sa kategorijom najmlađih, pionirke od prvog do četvrtog osnovne škole. Treće mesto u ekipnoj konkurenciji sa 140 bodova osvojila je osnovna škola Majur.
sa 157 bodova, osnovna škola Janko Veselinović.
prvo mesto u Knežević Jovana, 56. I ovim je takmičenje danas završeno. Hvala svima što ste učestvovali i bili deo ovog lepog događaja.